posebno priznanje, odnosno plakete našim dragim kolegama koji su otišli u penziju. Želimo na takav jedan skroman način da se zahvalimo i uveli smo to da to bude u buduće tradicija ko god ode u penziju, a aktivan je u školskom sportu, ima i onih koji nisu baš aktivni, da dobije plaketu. Pa krećemo sa našim dragim kolegom koji je, nažalost, preminuo, a penzioner bi trebao da bude, to je Zlatković Petar, profesor gimnazije i profesor osnovne škole 8. septembar. Ja sam... Zamolio sam njegovog sina da dođe kratko, međutim, koliko vidim, nije tu. Pošto nema njega, mi ćemo preko škole da mu prosverimo. Petrović Dimitrije, nastavnik. Branković Jovan, također. Rančić Jordan, profesor. I odlučili smo da i našem dragom penzioneru, Sretenu Jovanoviću, to je njegov sin, uručimo. On nije kolega, ali je svoj radom dokazao da, kao što imamo... Čekaj, ja sam prvio zahvalan. Još ne, još ne, kad još je vraćio. Kad to je vremo. Krenemo sa najboljim sportistima. Najprve bih pomenuo ove naše najmlađe učesnike na državnim prvenstvima. Ove godine to su učenici osnovne škole 8. septembar, sve četiri ekipe. Prvi razred na državnom prvenstvu, prvo mesto. Treći razred devojčice, drugo mesto. I treći razred dečaci, treće mesto. I sijaset medalja zlatnih, srebrnih i bronzanih. Hvala prvo njima, a onda i njihovim učiteljima, učiteljicama i profesoru Josiću koji je radio sa tom decom i verovatno puno doprineo da ovaj uspjeh bude takav kakav je. Bravo. Idemo na najbolju stomateniserku za 2013-14. Godinu, to je Milica Ćirić, osnovna škola Sveti Sava. Najbolji stomateniser, on je prvak Srbije na školskom takmičenju, Aleksa Gacer. Najbolja teniserka Ljubica Mladenović, osnovna škola 8. septembar. I skromna, inače učesnik je državnog prvenstva u tenisu za ovu školsku godinu. Najbolji teniser na državnom prvenstvu osvojio treće mesto, iako je dve godine mlađi od onih sa kojima se takmičio, Uroš Jović, osnovna škola. Najbolji strelac učenica, Maja Vafić, ekonomska škola, također strelac. Najbolji strelac, Dušan Rančev, 8. septembar. Po streljaštvu smo imali i moram da ga pomenem, Đorđa Rančića, učenik je tehničke škole, on je osvojio drugo mesto na državnom prvenstvu, ali pošto je Dušan prvak Srbije osvojio prvo mesto,
morali smo da damo Dušanu, ali pominjemo i Đorđa Rančića. Najbolja odbojkašica Danica Petrović, osnovna škola Bukarac. Najbolji odbojkaš Dimitrije Đorđević, takođe Bukarac. Inače, njihove ekipe su bile učesnice državnog prvenstva za ovu školsku godinu. Najbolja košarkašica Anđela Pavlović, osmi Šešan. Najbolji košarkaš Strahinja Stanković, osmi Šešan. Takođe su njihove ekipe učesnice državnog prvenstva, a da vam kažem da je veoma teško doći i na državno prvenstvo. Najbolja fudbalerka Jelena Ćirić, osnovna škola Vuk Karadžić. Njena ekipa je na međuokrugu nesrećno primila jedan gol koji je, ne znam kako je lopta ušla u gol, golman je bio pored lopte, nije videla. Osvojili su drugo mesto na tom takmičenju, tako da im je gol razlika ih je sprečila da odu na državno prvenstvo, a imali su dobru ekipu, mogli su i tamo da uzmu neku medalju. Najbolji fudbaler Daniel Selimović, ekonomska škola. Njegova ekipa je osvojila treće mesto bronzanu medalju na državnom prvenstvu sa malo boljom disciplinom u igri i boljim vođenjem sa grupe. I da su uzeli direktora tim. Mogli su da budu prvi, jer su tamo svi bili mišljenja da je to najbolja ekipa, ali imali smo tri isključenja, isključenja sa grupe i nisu mogli dalje od trećeg mesta. Mala kritika. Da, sumnjivo na smrsi. Najbolja atletičarka Aleksandra Manić, gimnastika. Njena ekipa, da samo da smo imali predstavnicu u skoku u vis, osvojila bi bronzanu medalju, međutim, nismo, nažalost, jer su učenici gimnazije imali u ponedeljak matursko veče, a mi smo za Novi Sad krenuli u skuter u Kujtru u 4 sata. Direktno na matursko. Direktno. Najbolji atletičar Vujadin Mićović, gimnazija. Najbolja rukometašica Jelena Petrović, gimnazija. Najbolji rukometaš Lazar Krstić, osmi Šešan. Najbolja gimnastičarka Nađa Panić. Najbolji gimnastičar Mihajlo Milošević, Sveti Sava. Od gimnastičara i gimnastičarki, s obzirom da su izuzetno mladi i da je to mlad sport u našem gradu, tek očekujemo medalje sa državnih prvenstva. Sportistkinja škole Mladost Dajana Jelenko. Sportista škole Mladost Alen Đurić. Ivan Mančić.
kod devojaka, odnosno u ženskoj konkurenciji, zaslužile Saška Sokolov, koji je... Ona je jedina koja je sa matorske večeri u matorskoj haljini došla ispred autobusa, presvukla se, roditelji su došli da odnesu te stvari i sportsku opremu i otišla na državno prvenstvo da pomogne. Aleksandar Živković, tehnička škola, on je u Nišu. Rečeno mi je da će njegov brat mlađi da dođe, ali dobro je otak. On je ne svojom krivicom na državnom prvenstvu ostao bez starta, jer sudije nisu dozvolili da dečko startuje na 1000 metara, a i on je ustao u 3,5-4 putova do Novog Sada, nije trčao ni vratio se. Učenica sportiskinja za ovu školsku godinu ukupno je Saška Sokolov, gimnazija. Za srednje, da, za srednje škole. Učenik sportista za srednje škole Nenad Vasov, gimnazija. Učenica sportskinja za osnovne škole Pavlović Anđela, 8. septembar. Anđela! Samo ti se ti mu štete. Novi pripravljeni. I učenik sportista Dušan Rančev, 8. septembar. U ekipnoj konkurenciji na opštinskom nivou, jer rezultate škole su dobili izveštaj sa rezultate vodimo samo sa opštinskim prvenstvom. Kod srednjih škola učenici srednje škole, Mlekarska škola 5. mesto 17 bodova, srednja stručna 4. mesto 28 bodova, ekonomska 3. mesto 38 bodova, tehnička 41 bod, 2. mesto, gimnazija 48 bodova, 1. mesto. Zato je ukupni plasman. A pehare dajemo posebno konkurencija ženska, posebno muška. U ženskoj konkurenciji srednja škola, prva je gimnazija. Prvo pratimo, pa se uvjetiti. Ovo ćemo posljediti. Nije, ovo ćemo posljediti. Veliki na kraju. Dobro. Gimnazija učenice, prvo mjesto. Gimnazija učenice. Također, prvo mjesto gimnazija učenici. Kod osnovnih škola, u ukupnom plasmanu, Dušan Radović 4. mesto, 19 bodova, Sveti Sava 3. 30, Vuk Karadžić 2. 41 i 8. septembar 1. 45. Za žensku kategoriju kod osnovnih škola, prva je osnovna škola Vuk Karadžić. Gimnazija srednje škole. Brato, brato! I od osnovne škola, prvo mesto u ukupnom plasmanu, osnovna škola, 8. septembar.